Dobar dan, poštovani gledalci. Ovo su vesti radio televizije Novi Pazar. Ja sam Selma Ljajić. U Novom Pazaru zvanično je otvorena i puštena u rad toplana na biomasu koja će omogućiti grejanje iz obnovljivih izvora energije. Od grada je udaljena 2,5 km, a njenim stavljanjem u funkciju očekuje se za 87% smanjenje emisije ugljen dioksida i 97% manje štetnog sumpor dioksida. Svečanom otvaranju prisustvuju ministarka Zorana Mihajlović, ambasadori Nemačke i Švajcarske, predstavnici Nemačke razvojne banke u Srbiji, rukovodstva grada Novog Pazara i gradske toplane, izvođači i podizvođači radova. Ambasadorka Savezne Republike Nemačke Anke Konrad boravi u službenoj poseti Novom Pazaru. Prema protokolu će se sa gradonačelnikom Nihatom Biševcem sastati u 15 sati, a u 16.30 biće održan sastanak i sa predstavnicima Nemačke razvojne banke. Potpisan je zajednički ugovor i predstavljen novo osnovani lokalni fond za razvoj poljoprivrede u Novom Pazaru. Preko njega će se davati pozajmice poljoprivrednicima kojim će upravljati SEDA, a sufinansiraju ga USAID fondacija Ana i Vlade Divac i grad Novi Pazar. Svečanosti su prisustvovali direktorka misije USAID-a u Srbiji, predstavnici fondacije Divac i gradonačelnik Nihat Biševac. Grad Novi Pazar je u sklopu svojih mogućnosti svake godine izdvajao, eto, pre 5 godina smo počeli da izdvajamo za poljoprivredu, krenuli smo s 5 miliona, sad izdvaja grad 15 miliona, uz vaše učešće to je oko 20 miliona i stvarno možemo reći da biti zadovoljni sa sredstvima na koji način raspodeljujete. Ovdje se pre svega i zahvalio Međuopštinskoj uniji poljoprivrednih udruženja koja deluje na teritoriji grada Novog Pazara i poljoprivrednoj savjetodavnoj službi. I jednostavno vidimo veliki potencijal u razvoju poljoprivrede. Drago mi je što sam ovde u ime USAID-a i zajedno sa fondacijom Ana i Vlade Divac prisustvujemo otvaranju regionalnog lokalnog fonda za razvoj poljoprivrede Novog Pazara i u saradnji sa regionalnom razvojnom agencijom Sandžaka. Ovaj fond podržava USAID-o projekat koji se zove Velika mala privreda kako bi se poljoprivrednim proizvođačima u ovom regionu obezbedio nov i pristupačan način finansiranja. Posebno verujemo da će ovaj fond pomoći razvoj mikroproizvođačima koji obično kod banaka teško dolaze do pozajmica i prilika za kreditiranje. Izbori za Bošnjačko nacionalno vijeće. Predsjedništvo Sandžačke narodne partije donelo je odluku da na predstojećim izborima za nacionalne savete podrži listu SDP Husein Memić. Saopšteno je danas iz te stranke. Shvatajući značaj ovih izbora, predsjedništvo SNP-a ceni da je lista koju predvodi gospodin Memić jedina koja donosi pravo osveženje u kadrovima koje kandiduje, idejama koje promoviše i potencijalu koji nudi, navode u saopštenju koje potpisuje predsjednik Sandžačke narodne partije Latif Đerlek. Iz te stranke pozivaju svoje članove i simpatizere da se upišu u poseban birački spisak, te da na predstojećim izborima, koji će biti održani 13. novembra, podrže listu broj 1 s SDP Husein Memić. A večeras će sa početkom u 18 sati u prostorijama Sandžačke demokratske partije biti upriličeno druženje penzionera. Biće to prilika i za razgovor sa kandidatima ove stranke na listi za Bošnjačko nacionalno vijeće. Forum mladih Sandžačke demokratske partije i ove godine organizuje odlazak na sajam knjiga u Beogradu. Zainteresovani za odlazak na sajam mogu se prijaviti do četvrtka u prostorijama Sandžačke demokratske partije. Biće im obezbeđen besplatan put i ulaznica za svečano otvaranje sajma.
Verujem da će mladim ljudima biti zanimljivo, verujem da će poželjeti da i narednih godina pođu, a mi ćemo se kao stranka truditi da im i narednih godina obezbedimo tu mogućnost da zajedno sa nama posete sajam knjiga. Da li prijave još uvek traju za odlazak na sajam? Da, prijave i dalje traju, negde je predviđeno da traju do četvrtka, broj nije ograničen, tako da pozivamo sve zainteresovane, pogotovo mlade ljude, da dođu i iskoriste svoju priliku. Naš cilj je da Bošnjačko nacionalno vijeće nastavi da zastupa i štiti prava i interese Bošnjaka, rekao je na konferenciji za novinare Fuad Bačićanin, kandidat za većnika i nosilac izborne liste Bošnjačko jedinstvo dr. Sulejman Ugljanin. Najavio je da će predstavljanje kandidata ove liste biti organizovano sutra u 18.30 u hotelu Vrbak. Naša izborna lista Bošnjačko jedinstvo i u narednom mandatu osigurat će da Bošnjačko nacionalno vijeće sačuva integritet i status najvišeg političkog i predstavničkog tijela Bošnjaka. Naš cilj je da Bošnjačko nacionalno vijeće nastavi da zastupa i štiti prava i interese bošnjačkog naroda u Srbiji i da ostvari političku ideju zbog koje je Bošnjačko nacionalno vijeće i osnovano. U Sandžaku sutra jutro hladno, mestimično sa maglom i prizemnim mrazem. Tokom dana pretežno sunčano i toplo, a krajem dana sledi na oblačenje koje će mestimično usloviti kišu. Najniža temperatura od minus 2 do 9, najviše od 18 do 22 stepena. U Novom Pazaru pretežno sunčano, jutarnja temperatura 8, maksimalna dnevna do 21 stepen. I za kraj vesti još jedna informacija. Naime, javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Novi Pazar obaveštava potrošače da će sutra u periodu od 10 do 16 sati zbog radova na otklanjanju kvara na dovodnom cevovodu visinske zone ostati bez vode, dok će u prvoj zoni biti smanjen pritisak u vodovodnoj mreži. Poštovani gledalci, pratili ste vesti. Hvala vam za pažnju i doviđenja.